ovdje sa mnom na kanalu Posljednji Gameplay. Danas ćemo da radimo Squad Builder. U pitanju je Bundesliga. Na golu je Leno. Evo ga. Taj igrač. 84 rating. Desno ide P iza. Evo ga. Pišćak. Lijevo ide Alaba. Neon player. Alaba. Opet sam pogriješio. Ne znam šta mi je. Ovaj. Tu idu Huma. Možete Informa, možete običnog. Tu ide Bena. Evo tu idem sad to mnogo malo sam. Nešto malo sađuju. Na potičicama ide Lah. Zašto ovo radim? Prvo da pogledam malo. Lah. Tu. Sljedeći ide Vital. I tu ide Getz. Mario Getz. Lijevo ide Royce. Odlični Royce. Tu ide šta ne znam ovo napisat kako mu ime. I desno ide Douglas Costa. Opet sam stavio ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. I